Pratite program radio televizije Stara Pazova, ovo su vesti dana. Ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović odbacio je danas kao apsolutnu laž tvrdnje dela opozicije da je bilo ko iz države imao veze sa kriminalom na poljoprivrednom dobru Jovanjica u Staroj Pazovi, gde je nedavno otkrivena plantaža marihuane, a više ljudi uhapšeno, i poručio da je država ozbiljna u borbi protiv trgovine drogom. U Skupštini Srbije održano je danas javno slušanje predloga zakona o utvrđivanju činjenica o statusu novorođene dece za koju se sumnja da su nestale iz porodilišta u Srbiji. Predsednica parlamenta Maja Gojković rekla je da država želi da zaštiti prava svojih građana i da se suoči s jednim od najtežih kršenja ljudskih prava koja su se desila u prošlosti. Ministar rada Zoran Đorđević najavio je donošenje novog zakona o osiguranju u slučaju povreda na radu, kojim će biti predviđeno da svi poslodavci osiguraju radnike, kao i kazne za one koji to ne učine. Nova uredba o paušalnom oporezivanju biće usvojena u decembru na Vladi Srbije, a počeće da se primenjuje od 1. januara naredne godine. Time će oko 117.000 paušalaca u Srbiji već od 1. meseca naredne godine znati kolika poreska opterećenja ih očekuju 4 godine unapred, a neće morati, kao što je to do sada bio slučaj, da na poreska rešenja čekaju i po nekoliko meseci. Delegacija Skupštine autonomne pokrajine Vojvodine, predvođena predsednikom Skupštine Ištvanom Pastorom, razgovarala je danas u Banja Luci sa predsednikom Narodne skupštine Republike Srpske Nedeljkom Čubrilovićem o nastavku produbljivanja partnerskih i prijateljskih odnosa dva parlamenta i daljem jačanju dobre saradnje između autonomne pokrajine Vojvodine i Republike Srpske. Na današnjoj sednici Skupštine opštine Stara Pazova odbornici su većinom glasova usvojili svih 29 tačaka dnevnog reda. Razmotrene su i izglasane izmene i dopune programa poslovanja vodovodi i kanalizacija, čistoće, urbanizma, opštinske stambene agencije i toplane. Razmotreni su i izglasani rebalansi finansijskih planova brojnih ustanova, organizacija, kao i svih mesnih zajednica Staropazovačke opštine. Pred odbornicima su se našle informacije o izvršenim jesenjim radovima u poljoprivredi na teritoriji opštine Stara Pazova, kao i informacije o broju učenika u osnovnim i srednjim školama u tekućoj školskoj godini. 47. sednici Skupštine opštine prisustovali su i direktori javnih preduzeća i ustanova, izvestioci po tačkama dnevnog reda, nekoliko građana, kao i predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović sa saradnicima. Od 25. novembra do 10. decembra 1700 organizacija širom sveta u preko 100 država obeležava kampanju pod nazivom 16 dana aktivizma protiv nasilja nad ženama. Kampanja je specifična po tome što objedinjuje 5 važnih datuma koji povezuju žene, nasilje i ljudska prava. 116 slučajeva porodičnog nasilja zabeleženo je tokom ove godine u opštini Stara Pazova, u kojima je 99 žena pretrpelo neki oblik nasilja i isto prijavilo Staropazovačkom centru za socijalni rad. Među žrtvama našlo se i 16 muškaraca, od kojih je petoro pretrpelo nasilje od strane žena. 28 žena žrtava porodičnog nasilja ubijeno je tokom ove godine u Srbiji, a u poslednjih 10 godina 320 žena izgubilo je život samo zato što nisu prijavile nasilništvo. Nasilje u porodici u jugoistočnom delu Srema može se prijaviti policijskoj stanici putem broja telefona 192 ili na poseban SOS telefon 0800 106, zatim lično u osnovnom javnom tužilaštvu u Staroj Pazovi ili Centru za socijalni rad putem brojeva telefona 022 311 930 i 022 310 353. Staropazovački Rotary klub i amatersko pozorište Mirko Tatalović Ćira iz Nove Pazove organizuju humanitarnu pozorišnu predstavu. Prikupljena sredstva namenjena su za opremanje Doma zdravlja. Amatersko pozorište iz Nove Pazove u subotu 30. novembra u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi izvešće pozorišnu predstavu Sve o ženama. Predstava ima humanitarni karakter, počinje u 20 sati, a cena ulaznice je 500 dinara. Iz elektrodistribucije najavljuju radove na mreži za sutra, 29. novembar u Golubincima, od 8 do 13 sati, kada će bez napajanja biti sledeće ulice: Mihajla Pupina, Nikole Tesla i Vojvođanska. U slučaju loših vremenskih uslova radovi će biti odloženi. Fudbaleri Partizana sa AZ Alkmarom u petom kolu večeras u 19 sati igraju odlučujuću utakmicu za prolaz iz grupne faze Lige Evrope.
U Beogradu se održava šahovski turnir Trofej Beograda na kojem nastupa veliki broj stranaca i 10 velemajstora, među njima i Miloš Stanković iz Stari Banovaca. On je u toj konkurenciji remizirao prvo sa velemajstorom Goranom Todorovićem, zatim pobedio Mišu Kovačića i juče remizirao sa Miletom Smolovićem. Nakon ovog remija sakupio je dovoljno rating poena i osvojio FIDE titulu, odnosno titulu FIDE majstora i tako postao prvi Banovčanin kome to pošlo za rukom. S obzirom da je tek na pola turnira, ima šanse da osvoji još dosta poena. Sutra hladnije sa slabom kišom, minimalna 8, maksimalna dnevna 12 stepeni. Informacijom o vremenu završavamo vesti. Vama hvala na pažnji. Ostanite i dalje uz program Radio Televizije Stara Pazova. Prijetno.